U prostorijama Regionalne privredne komore Severnobačkog okruga održana je obuka pod nazivom Angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi, novi zakonski okvir i online sistem za prijevu radnika. Zainteresovani su imali priliku da se upoznaju sa novim zakonom o zapošljavanju sezonskih radnika kao i sa portalom www.sezonskiradnici.gov.rs putem kojeg se vrši prijava radnika. Novi zakon je pojednostavio radno angažovanje fizičkih lica na sezonskim poslovima u poljoprivredi. Poslodavci su u obavezi da radnike prijavljuju i odjavljuju isključivo online. Eliminisali smo upotrebu papirnih obrazaca, prijavano osiguranje, poslodavci imaju samo obavezu da vrše prijavu i odjavu podnošenjem te evidencijne prijeve, ali u elektronskom obliku preko navedenog portala. Ne postoji više obaveza podnošenja prijave na osiguranje odgovarajućim fondovima, ni CROS-u, niti podnošenja poreske prijave, jer poreska uprava na osnovu tih podataka iz evidencijne prijave sama generiše i podnosi poresku prijavu u ime poslodavaca. Dnevni iznos obave za posnovu po poreza i doprinosa za jednog angažovanog radnika u 2019. godini je 303 dinara, a ova svota obuhvata i porezi i doprinose za penzijsko-invalidsko osiguranje i za zdravstveno osiguranje. Novi zakon dozvoljava da poslodavac sa radnikom sklopi ugovor u usmenoj ili pismenoj formi koja nije obavezna. Od januara, kada je počela primjena novog zakona, do sada je prijavljeno preko 2000 radnika, odnosno podneto je preko 32.000 evidencijonih prijava. Bitna novina ovog zakona se nalazi u činjenici da su radnici e, sada zaštićeniji, odnosno teče im radni staž uplatom ovih doprinosa, e, znači e, moći će da ostvare pravo e, na penziju, a takođe i a, imaju, zdravstveno su osigurani, odnosno a, imaju pravo na, a, da ostvare odgovarajuće pravo iz oblasti zdravstvenog osiguranja u slučaju eventualne povrede na radu i profesionalne bolesti. Za fizička lica poslodavce koji nisu informacijono osposobljeni da podnesu prijevu, bit će oformljeni servisni centri pri lokalnim samoupravama. Zadatak ovih centara bit će pružanje podrške fizičkim licima poslodavcima.